Pogledajte nas ljude koji su
slabiji i mnogo, mnogo manji od brda, kako se odnosimo prema Kuranu? Bojim se da se odnosimo veoma loše. Mi kao vjernici moramo iskazati svoje poštovanje Kur'an i Kerimu. Zbog toga na današnjem putu ću vam navesti nekoliko stvari kako da poštujete ono što vam je Allah objavio. Najbolji način poštovanja Kur'ana jeste da radimo ono što u Kur'anu piše da se treba raditi, a da se klonimo onoga što u Kur'anu piše da se treba kloniti. Pazite, kako ćete raditi nešto ili klonite se nečega ako ne znate šta piše u Kur'anu? Prije svega, potrebno je, poštovana braćo, da učimo Kur'an Kerim. Potrebno je, poštovana braćo, da čitamo prijevode značenja Kur'ana. Nemojte, molim vas, da vam godine prolaze, a da vi nikada u životu niste proučili Kur'an Kerim. Navešmo tri stvari, tri poziva koje Allah dželešanu upućuje nama ljudima u Kur'an Kerimu, a mi to trebamo poslušati. Prvi jeste kur'anska naredba. Kada god Allah će vršati nešto naredi, mi vjernici treba da znamo da se toj naredbi moramo odazvati. Allah će vršati mu kaže, ja i u hrvatine ramenu, ovi koji vjerujete, iste imu i sabri posala, ovi koji vjerujete, sebi pomoć tražite u strpljenju i u namazu. Allah će vršati u kuranskim ajetom poziva vas, braćo, odnosno poziva nas, vjernike, muslimane, da sebi pomoć i podršku tražimo u čemu? U strpljenju i u namazu. Allah dželešanu voli, a i drugim ajetima, vjernicima, muslimanima, naređuje namaz. Kako bi bilo lijepo kad bismo mi samo ovo što nas Allah poziva da obavimo, da to samo učinimo. Jer bi tako kako bi naše džamije bile lijepe i kako bi bile ukrašene najljepšim ukrasom, klanjačima, ali nažalost mi se ne odazivamo Allahu u pozivu, pa su naše džamije većinom, osim džume i bajram namaza, više prazne nego što nas ima. E, kad bismo mi onaj kurban koji stoji na polici poslušali, uradili, obavljali namaz i imali strpljenja, vjerujte da bi mnogih problema među nama nestalo. Druga kur'anski poziv koji je upućen nam vjernicima, a sada se radi ne da činimo, nego da se ostavimo nečega. Poslušajte, ovo je veoma bitno. U suri Al-Maide Allah dželešanu kaže Ja eju hadletine amen, o vi koji vjerujete. Innama al-hamru wal meysu wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. O vi koji vjerujete, doista vino ili alkohol, innama al-khamru wal meysu wal ansabu, doista alkohol, vino, strelice za gatanje i kocka su pogano djelo. Riječi su mi ameli se i to, ali su šeitano odjelo. Znači, teni Bogu, klonite se toga, ostavite to, okanite se toga. La'allakum tuflihun, ukoliko želite da uspijete. Veoma jasno. Zamislite samo kada bismo mi poslušali ovu što u kada bismo mi poslušali Allaha Čadašta. Jer Allah dželešanu ovim ajetom nama, ne drugim ljudima, nama naređuje da se ostavimo onoga što je on zabranio, a prvenstveno alkohola, kocki, luda i ostali razna. Ali zašto da ću? Neko će kazati ja u tome uživam. Allah dželešanu nije ništa zabranio zbog toga da čovjeku našteti. Ne, nego je Allah dželešanu mu zabranio radi čovjeku dobra. U drugom ajetu, odmah sljedećem ajetu te iste sure, Allah dželešanu objašnjava pa kaže Innema yuridu šejtanu en yuqi'a bejnekum al-adavete wal baghdha'a fil hamli wal maysir. Kaže, doista šejtan želi da pomoću vina, alkohola i kocke između vas neprijateljstvo i mržnju raširi. Da imate li pameti? Koliko je samo, poštovana braćo, brakova u kolu, koliko je samo međusobnih odnosa pokidano zbog alkohola i nekontrolisanja kada se alkohol popije. Iako mi vjernici muslimani znamo da je alkohol zabranjen, po
konzumirati alkohol je veliki grijeh. Isto tako, praviti alkohol je veliki grijeh, prodavati alkohol je veliki grijeh, trgovati alkohol je veliki grijeh, usluživati alkohol je veliki grijeh. Sve što ima ikakve veze sa alkoholom je po našoj vjeri islamu zabranjeno. Znam ja da neko gleda sada čudno, ali je takav propis koji je Allah Dželešanu objavio i mi vjernici bi trebali prvi da kažemo, pa ako hoćemo da budemo muslimani, treba da poslušamo ono što Kur'an piše. Pogledajte samo sljedeću činjenicu. Nakon alkohola je spomenuta kocka, kladionica. U pretprošloj godini, 2015. po izvještaju kojeg sam sinoć čitao iz Agencije za statistiku, veli se da je u Bosni i Hercegovini kladionice u našoj državi su pretprošle godine ostvarile zaradu od 600 miliona konvertibilnih maraka. I pogledajte još čuda, niti se većinom, ni taj porez koji bi trebali da plate državi, većinom se i ne plaćaju. Radi lobija godišnjih igara koji se dešavaju. 600 miliona konvertibilnih maraka su naši građani Bosne i Hercegovine 2015. godine dali kladionice. Koliko je samo kada bi već mogli pričati fabrika, puteva, bolnica, moglo biti izgrađeno umjesto onih listića koju naš čovjek, naš musliman i ovdje uopće uzme, pa kada iskupi izgužba ove listića od igara za sreću i baci ga, jer zna da na tome ne može dobiti. Možda možemo nekada šeitan otvoriti da nešto zaradi na tome, ali u tome nema poštovana braća bereketa. I zbog toga mi kao muslimani bi trebali da povedemo računa, ovo su ozbiljne stvari. Čitam neki dan da se mnoge poljoprivredne apoteke zatvaraju, a na mjesta tih poljoprivrednih apoteka, zamislite šta se otvara? Otvaraju se kladionice. Kaže jedan vlasnik koji je iznajmio svoje prostorije kladionicama, kaže, a do te kladionice je bila pekara, kaže, otkako je se otvorila kladionica i to blizu škole, znaju oni gdje dobro otvaraju kladionice. Kaže, mnogo djece više ne vidi da kupi sendvič na nekom odmoru, nego ide šta upravo da popuni onaj listić. Pogledajmo na čemu. Kladionica postaje ovisnost. Alkohol, blud, toga se mora napraviti. Treća stvar, koji Allah Dželešanu također nas vjernike poziva da se obratimo kada nam Kur'an govori, da vidimo što ovo tamo u Kur'anu piše. Kaže Allah Dželešanu u suri Tahrim, Ja ejuhallazina amenu, opet, ovi koji vjerujete, o vjernici, ku anfusakum wa ahlikum nar, čuvajte sebe i porodice svoje od vatre, odnosno, vodite računa o sebi i svojim porodicama. Jer u drugoj suri Allah Dželešanu kaže, Ja ejuhallazina amenu, alejkum anfusakum, ovi koji vjerujete, povedite računa o sebi. La yakunukum man dalla idha tadaytu ila Allahi. Narođivokum džemija. Ovi koji vjerujete, povedite računa o sebi. Ako budete vi bili na pravom putu, ništa vam oni koji su na krivom putu neće raditi. Pogledajte dobro ko što vam kaže. Ova dva ajta sada koja sam citirao jasno nam govori da nas Allah Dželešanu poziva da vodimo računa o kome? O sebi. Da vodimo računa o kome? O našim porodicama. Nije Allah Dželešanu u ovim ajtima kazao vodi računa o svome komšiji i samo radi. Vodi računa o njegovoj djeci, ne, nego Allah Dželešanu se tebi i meni i svima nama obraća i kaže povedi računa o sebi, o svojoj porodici. Kada bismo, poštovana braća, samo poslušali Kur'an, vjerujem da kada to bi ustali svakog jutra, imali bi na umu da će nas Allah pitati za nas i za našu porodicu i sigurno bi vodili računa kako nam je stanje u porodicama. Gdje nam i šta naša djeca rade? Gdje izlaze, s kim se druži, u šta koriste ona internet, u šta koriste ona zabavna pomagala koja smo i mi kupili. Kada se vraćaju sa autom koje smo mi kupili, kada se vraćaju kući i gdje boravaju, u kakvom društvu boravaju. Pazite, poštovana braća, Allah Dželešanu naređuje muškarcima da vode računa o svojim porodicama. I to je naša obaveza. Na kraju, poštovana braća, bilo bi lijepo kada bi mi samo ono što piše u Kur'anu primijenili u svom životu, mnogo bi lakše živjeli. Kur'an, poštovana braćo, nije objavljen radi mrtvih osoba. U suri Jasin stoji وَمَا عَلَّمْنَاهُ شِعْرًا وَمَا يَنْبَغِي لَهُ. Mi poslanika ne učimo pjesništvu, jer Kur'an nije pjesništvo. إِنْ هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ
drugo, Kur'anu prvi, Kur'an je opomena jasna. A zašto je Kur'an? Kaže Allah Dželešanu, li umtira nekane hajje, o je hirkan, a uran javi. Kaže, Kur'an je objavljen da bi bio opomena kome? Živom čovjeku. Naš problem je, poštovana braća, što smo mi Kur'an, kojeg je Allah objavio živim ljudima, rezervisali za koga? Za umrlo. Kur'an je, poštovana braća, objavljen nama, da bi ga mi učili, da bi ga mi čitali i da bi mi praktikovali ono što u Kur'anu piše da je dobro i da bi se na kraju krajeva klonili onoga što piše u Kur'anu da je zlo. Poštovana braća, čuvajmo i vodimo da čuvamo namazu. Imajmo sad to istrpljenja, jer danas najviše čovjeku treba sada. Zopreti smo, radi jedne riječi se znamo posvađati, radi jedne riječi znamo iskazati 10 drugih ružnih riječi, budimo sabrli. Vodimo računa da u naše kuće ne ulazi alkohol. Vodimo računa da u naši metak ne dolazi sa te strane. I na kraju krajeva vodimo računa o svojim porodicama. Vidjet ćete kako će vam Allah dati bereketa u onome što imate. Allah Dželešanu molim da budemo pravi vjernici, a pravi vjernici su oni koji sa Allahom koji rade, koji prevežuju, koji su časni i pošteni. Amin.